Poštovani gledaoci, pratite vesti i televizije Braničevo. Danas je sreda, 28. oktobar 2020. godine. A evo i vesti koje su obeležile današnji dan. Otvoren likovni konkurs za kalendar EUPRO programa za 2021. godinu. U Galeriji savremene umetnosti u Požarevcu otvorena izložba Bojama do sreće. U petak 30. oktobra u 20. časova u Kulturno-prosvetnom centru Petrovcu na Mlavi monodrama Gospođa ministarka Ljiljane Stjepanović. U subotu 31. oktobra sa početkom u 20. časova u Golubcu koncert niškog sastava EJOT. Otvoren likovni konkurs za kalendar EUPRO programa za 2021. godinu. Solidarnost nas spaja. Razvojni program EUPRO je uz podršku Evropske unije otvorio nagradni likovni konkurs za učenike i učenice srednjih škola i gimnazija iz 99 gradova i opština sa temom Solidarnost nas spaja, kako bi mladi sagledali svet oko sebe u godini pandemije koronavirusa. Ova tema treba posebno da podstakne mlade da prepoznaju značaj solidarnosti i predstave ono što je pandemija pokazala, da su pred problemima svi jednaki, kao i da se isti lakše prevazilaze zajedničkim angažovanjem celog društva. Đaci kroz likovni izraz treba da prikažu kako se svet i njihovo neposredno okruženje promenilo u doba pandemije, da istaknu primere solidarnosti i podrške koje je pandemija podstakla, kao i koji u njihovim zajednicama bio najviše pogođen novim okolnostima. Ovaj konkurs se tradicionalno organizuje 14. put i ima za cilj da motiviše mlade da budu aktivni i razmišljaju o važnim društvenim temama, da podstiče njihovu kreativnost i nagrađuje talentovane đake, ali i škole koje su posebno angažovane u kreativnom radu sa mladima. Kao i prethodnih godina, pozivaju se škole da organizuju interna školska takmičenja na kojima će izabrati radove za učešće na konkursu. Konkurs je otvoren do 15. novembra 2020. godine, a proglašenje pobednika, dodela nagrada i promocija kalendara bit će organizovani u decembru u skladu sa epidemiološkom situacijom. Propozicije učešća na likovnom konkursu mogu se naći na internet stranici EUPRO. U Galeriji savremene umetnosti u Požarevcu otvorena je izložba Bojama do sreće, koju su organizovali članovi društva za cerebralnu i dečju paralizu iz Požareca. Sekretar društva Radmila Stjepović je tom prilikom rekla da je ovo jedinstvena prilika da se pokaže šta osobe sa invaliditetom mogu da učine bez obzira na različitost. I dodala da je i ovo glavna aktivnost u sklopu obeležavanja Nedelje solidarnosti sa cerebralnom paralizom. Društvo za cerebralnu paralizu iz Požareca formirano je 1980. godine i bavi se pružanjem pomoći i podrške osobama sa invaliditetom. U organizaciji Narodne biblioteke Veljko Dugošević iz Golubca u subotu 31. oktobra u bioskopskoj sali sa početkom u 20 časova bit će održan koncert niškog sastava EJOT u okviru projekta koncertne serije Džez Istoka, koji je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije. Kao gosti nastupit će duo Endofirin iz Golubca. Zbog trenutne epidemiološke situacije, uz poštovanje mera zaštite, broj mesta je ograničen. Cena ulaznice je 100 dinara. U petak 30. oktobra u 20. času u Velikoj sali Kulturno-prosvetnog centra u Petrovcu na Mlavi bit će izvedena monodrama Gospođa ministarka Ljiljane Stjepanović. Ulaznice možete nabaviti na biletarnici Bioskopa Delo, a cena ulaznice je 200 dinara. Sledi vremenska prognoza. Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo za četvrtak, 29. oktobar. U četvrtak nas očekuje prijatno, suvo i toplo vreme tokom dana, dok nas u popodnevnim časovima i tokom noći očekuje najpre na oblačenje, a onda i kiša. Temperatura tokom sutrašnjeg dana kreteće se od minimalnih 8 do maksimalnih 18 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu televizije Braničevo na srpskom jeziku, a sada ćemo poslušati i na vlaškom jeziku. A preći ad spektatori, kad tas vremenska prognoza de televizija Braničevo de žoj, do ad zeš no oktobar. Žojnje duše kalda šo prijatno vreme prstatu atac,
да сарашу на общанја шчапта на верјала ку плоје. Температура мање за Софија да ламеј мика у опт, па на ламеј маре у опт спраше граде. Ацка тад временска прогноза де телевизија Браничево, Мулцу Маск. Још једном преглед најважних вести. Otvoren likovni konkurs za kalendar EUPRO programa za 2021. godinu. U Galeriji savremene umetnosti u Požarevcu otvorena izložba Bojama do sreće. U petak 30. oktobra u 20. časova u Kulturno-prosvetnom centru Petrovcu na Mlavi monodrama Gospođa ministarka Ljiljane Stjepanović. U subotu 31. oktobra sa početkom u 20. časova u Golubcu koncert niškog sastava EJOT. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatan ostatak dana.